Udruga 110. brigade Zbora Narodne garde Hrvatske vojske u suradnji s Muzejom Domovinskog rata Karlovac Turanj organizirala je prezentaciju o antropološkom istraživanju o braniteljima u Republici Hrvatskoj i Karlovačkoj županiji. Navedeno istraživanje je obavljeno u sklopu znanstvenog rada Charlesa Oskara Warnera III, veterana Iračkog rata, pripadnika zrakoplovstva SAD-a i doktoranda Katoličkog sveučilišta Leuven iz Belgije. Tijekom 2 godine intervjuirao je branitelji i braniteljice s područja cijele Hrvatske, upoznao se s njihovom kvalitetom života i povezanošću braniteljske populacije. Dakle, generalna ideja u pozadini mog doktorantskog istraživanja i teze u konačnici je promatranje i razumijevanje veteranske kulture i kako se veterani povezuju međusobno, odnosno povezuju li se nakon što polje bitke ostane u tišini. Dolaskom u Karlovac došlo je do gotovo spontanog povezivanja s udrugom 110. brigade. I was reading about the Museum of the Homeland War here in Karlovac, and when I came and spent some time. Čitao sam u Muzeju Domovinskog rata u Karlovcu, a kada sam došao, proveo sam neko vrijeme u muzeju i počeo postavljati pitanja o stvarima, što je dovelo do veze s udrugom 110. brigade i tako je sve krenulo. Na početku ranih dana istraživanja, većinu vremena, zaista sam se lijepo družio s veteranima u Karlovcu, učio neke drugačije stvari o organizaciji i kako su veterani povezani, s kojom se problematikom veterani suočavaju danas u Hrvatskoj. Do suradnje je došlo prije godinu dana preko muzeja na Turnju. Prema riječima predsjednika kluba inženjeraca u udruzi 110. brigade Slavena Vujnovića, shvatili su da je to veliki potencijal za cijelu braniteljsku populaciju. Isto tako smo ovdje primijetili priliku da učestvujemo u nečemu što odmiče nekakvu javnu sliku branitelja koja je danas u Hrvatskoj, jer smo htjeli da ovo bude dio nekakve akademske zajednice, da smo dio akademske zajednice, dio istraživanja koji može pomoći ne samo braniteljima u Hrvatskoj, nego može pomoći svim veteranima u svijetu. Prema Warnerovim riječima, društvo ne prepoznaje braniteljski potencijal koji može više doprinijeti rješavanju društvenih problema i u isto vrijeme unaprijediti percepciju i poziciju branitelja u društvu. Prezentacija istraživanja održana je na mjestu gdje je sve započelo, u prostoru Muzeja Domovinskog rata na Turnju, uz nazočnost predstavnika udruga stradalnika, braniteljskih udruga s područja Karlovca, Zagreba i Zagorja, predstavnika Hrvatske policije te Ureda za branitelje Ministarstva hrvatskih branitelja. U nastavku donosimo i prvi dio prezentacije. Zahvaljujem se što ste me pozvali ovdje danas. First and foremost, I would like to say thank you to all the veterans who have joined us this evening for this presentation. Prvo bih se htio zahvaliti svim veteranima koji su se pridružili danas ovdje večeras da budu na ovoj prezentaciji. And a special welcome to the representative and president for the Association of Fallen Croatian, the parents of the fallen Croatian defenders of the Homeland War. Posebno želim pozdraviti predstavnika udruge smrtno stradalih hrvatskih branitelja Domovinskog rata. Representatives and for the Žena Club, for the female veterans, the women veterans of Karlovac. Predsjednice udruge kluba žena veterana Domovinskog rata iz Karlovca. And for the rest of the associations that are present today, it's an honor to be able to speak with you today. I predsjednike ostalih veteranskih udruga koji se danas nalaze ovdje. Stvarno mi je čast što sam ovdje danas s vama. And speaking of here, my thanks to Yuri and the museum for hosting us and hosting this presentation. It's a very special location to be able to share such content with all of you. Posebnu zahvalu upućujem ipak ovdje muzeju, jer ovo je jedna posebna lokacija s kojom želim prenijeti svoje istraživanja. And also continuing with the 110th, thank you very much for accepting my invitation to present this, and special thanks to new President Fott for being here this evening. Posebno još želim se zahvaliti udruzi 110. brigade
ZNG-a i posebno novom predsjedniku što ste prihvatili moj prijedlog da održimo ovu prezentaciju. And also the 110th and president of the Sappers Udruga, Slaven, thank you very much for helping organize, coordinate, assist with all of this and the 100 other things that you have helped me with during my time here in Croatia. I želim se zahvaliti Slavenu posebno ispred kluba inženjeraca 110. brigade. And finally, I would like to say welcome to our representative from Zagorja. Thank you for making the trip, as well as to the Moto Club Veterani Croatia in the back from Zagreb. Much appreciated for both of you coming this evening, for making the trip. Thank you very much. I na kraju se želim zahvaliti predstavniku iz Zagorja i predstavnicima motokluba veterana Hrvatske što ste došli ovdje. Hvala vam. So, for the presentation today, what I have for you is what we've decided to call a after-action review of my time living, working with veterans in Croatia. Znači, današnja prezentacija bazirat će se ono što želim nazvati, znači, raščlamba nakon djelovanja. Od onog dijela što sam, moja iskustva koja su bila, što sam živio, radio sa veteranima na području Republike Hrvatske. About 17 months ago, I made a return trip to Croatia and started this research alongside the veterans of Croatia and veterans in Southeast Europe as part of my doctoral studies at the University of Leuven in Belgium. Prije 17 mjeseci ponovno sam se vratio u Hrvatsku da nastavim svoje istraživanje zajedno s veteranima iz Republike Hrvatske i jugoistočne Europe kao dio mojeg doktorata na sveučilištu Leuven u Belgiji. We will start with a few slides that are kind of academic, but it's important that for me to share some of the nature of what I've been doing here over these past 17 months. Počet ćemo s nekoliko slajdova koji su akademske prirode više, a želimo zapravo prikazati čime sam se bavio posljednjih par mjeseci. After those few kind of academic slides, then we will be moving into some of the discussion and photographs from my time with the veterans across Croatia. Nakon tih par slajdova nastavit ćemo sa drugim slajdima gdje ću prikazati zapravo moj rad i djelovanje, druženje sa veteranima na području Republike Hrvatske. And I almost forgot, but also special thanks to Ivan for being here this evening to translate. Almost slipped my mind. Ne treba se prevoditi. So the idea and ultimately the title for this presentation come as my time in Croatia and the region is coming to an end, for now. Ideja i sama tema ove prezentacije je zapravo naslova kako se moje vrijeme boravka u Hrvatskoj približavalo pri kraju. Želim napomenuti vrijeme boravka za sada. And as this is my last week in Croatia before I make my return to Belgium, we wanted to get together and I wanted to have a chance to share some of the experiences, some of the voices that I've heard, some of the people that I have encountered. Kako je ovo zadnji tjedan u Hrvatskoj, prije mog povratka u Belgiju, želio bih podijeliti sa vama moja iskustva i zapravo ideje koje sam čuo od ljudi i kroz svoj rad u Hrvatskoj. Broadly speaking, what I have been doing these past 17 months is considered ethnographic fieldwork. Ethnography is the study and systematic recording of human cultures, according to the dictionary. Znači, široko govoreći, možemo reći da zadnjih 17 mjeseci radio sam zapravo etnografski terenski rad. Što se tiče same etnografije, to je znači, proučavanje ljudskih kultura. Ethnographic fieldwork is how anthropologists, such as myself,
gather what's considered data. It's a bit clinical of a term, but that is a general explanation for field work. Etnografski terenski rad zapravo je način na koji antropolozi poput mene prikupljaju podatke. Na neki način je to dosta medicinski klinički, ali tako je to. Generally speaking, the process, this ethnography, this ethnographic fieldwork is the process of really placing yourself deep within communities, deep within a country or a town, within a family. There's multiple ways that you can do this. Način ovog terenskog rada je zapravo s etnografske strane da duboko ulazim u zemlju, u grad, u samu obitelj koja je. There's always one. There's always one. Yeah. I thought that I have Sorry. put it to rest. Yeah. Specifically, from my ethnography, we can consider this the study and systematic recording of veteran culture and connections. Što se tiče same mojeg istraživanja, to je zapravo zabilježavanje i proučavanje veteranske kulture. So in a sense, looking at how veterans see society and how society sees veterans. Želimo vidjeti kako veterani vide društvo i kako društvo vidi veterane. But there's a final point that's of interest to my research as well, and this is looking at the role of veterans in the process of peace and stability. I glavna točka mog istraživanja je zapravo da vidim kakva je uloga veterana u procesu mira i stabilnosti. And as you can see on the slide, I have a little bit of a humorous joke about anthropologists. Sometimes we can be very hard to get rid of, and we pop up in strange places multiple times, and people are always kind of like, oh, you're back, or what is it that you're looking at right now? I kao što vi možete vidjeti na slajdu, tu je malo humora o antropolozima, ponekad nas je baš teško i riješiti. So this is a map of the fieldwork locations that I have been to over the past 17 months. Ovo je karta lokacija na kojima sam provodio terenski rad posljednjih 17 mjeseci. There's a lot going on with this, so I will just focus on the red dots. The red dots are the places where I spent the most amount of time consecutively or made multiple visits to that same location. Pošto ima jako puno podataka, bazirat ću se samo na crvene točke, a to koje predstavljaju mjesta, lokacije na kojima sam proveo najviše vremena u zadnjih 17 mjeseci. For our talk today, I will be focusing on the locations and experiences that I have encountered in Croatia. Da, ću se bazirati na lokacije i iskustva koja sam stekao tijekom mog boravka u Hrvatskoj. But I'm sure there might be other questions for other regions, and after the presentation there will be a Q&A period or comment period as well. Znači, sigurno će biti interesa i za druge lokacije unutar Hrvatske, ali poslije moje prezentacije bit će vrijeme za pitanja i odgovore, pa možemo razgovarati o tome. Some of you might be questioning who exactly is paying for all this? Where's the funding coming from for this type of immersive, long-term research? Možda se pitate odakle dolaze financije za ovako dugo i detaljno istraživanje. I have a research grant from a Belgian research institution. They are sponsoring this research as part of my doctoral studies. Znači, belgijsko sveučilišno društvo mi daje novac, znači potrebna sredstva kao dio mog doktorata. So, why? Why am I here doing what I'm doing?
Why have I spent almost 2 years of my life trying to connect with or follow around or spend time with veterans? Zašto sam ovdje, zašto zapravo ovo radim, zašto sam proveo 2 godine svog života družeći se sa veteranima u Hrvatskoj? These are some of the questions that I have set for myself, questions and purposes that I've set for myself as part of this research. Ovo su neka od pitanja koja postavio sam sebi tijekom svojeg istraživanja. First and foremost is to bring veterans deeper into the social sciences, not just anthropology, but political sciences, sociology, the whole constellation of the social sciences, so that veterans have more of a presence and more of a voice in research. Prvo želim ući, to jest doprinijeti da veterani uđu u društvene znanosti, ne samo antropologiju, nego i politologiju, sociologiju, da imaju svoj glas tamo. Part of this then means connecting veterans with mainstream or more popular narratives and discussions within the social sciences and just within society. Jedan od dijelova je isto i spajanje veterana zapravo sa mainstream, to jest glavnim narativima unutar same sociologije. You might note this word margins. This is a very interesting word for anthropologists, and here I use it in multiple ways. Možda možete primijetiti riječ margine, koja je zapravo kod antropologa jedna jako zanimljiva riječ i koju u svojem istraživanju koristim na jako puno načina. In one sense, we can talk about veterans being on the margins of society. U jednom smislu možemo govoriti da se veterani nalaze na marginama društva. In another sense, we can talk about Croatia being on the margins of Western Europe. S druge strane možemo reći da se sama Hrvatska nalazi na marginama zapadne Europe. In another sense, we can talk about Southeast Europe being on the margins of the North Atlantic. So the United States, Canada, Britain, where many of the dominant discussions and decisions are made today. A onda opet sa treće strane možemo reći da se jugoistočna Europa nalazi na marginama sjevernoatlantskog područja, znači Sjedinjenih Američkih Država, zapadne Europe i Kanade, područja gdje se donose najvažnije odluke na svijetu. So then the challenge becomes, how do we bring veterans from the margins? How do we bring these areas that are in the margins into more mainstream discussions? Ovdje je zapravo izazov kako dovesti veterane sa samih margina u jednu mainstream diskusiju, znači mainstream narativ. Finally, I would like to also touch on what's being called veteran studies. This is a new emerging academic field. Na kraju bih se htio dotaknuti i takozvanih veteranskih studija, znači jednog znanstvenog područja koje je sasvim novo i koje se tek razvija. Right now, British and American voices and veterans are very dominant within this field of veteran studies. Trenutno unutar samog znanstvenog područja veteranskih studija najglasniji su zapravo veterani s područja SAD-a i Velike Britanije. I argue that for the field of veteran studies to really become a interesting and diverse and powerful way of working with and describing veterans, we need other voices, other nationalities, other veterans. Moja teza je da bi se zapravo veteranske studije razvile kao znanstveno polje je da trebamo u sam taj narativ uvesti i veterane iz drugih nacija, iz drugih područja, da se čuju njihovi glasovi. Of course, there is nothing wrong with having many American veterans or British veterans represented in the field of veteran studies, but I think we can do better. I think there can be more contributions
and people like me are trying to go out and find those contributions to bring into the field. Naprotiv, ne smatram ništa lošim da ima jako mnogo britanskih i američkih veterana koji se tu nalaze. Međutim, smatram da postoji i doprinos drugih osoba koje mogu dati svoj obol u tom znanstvenom polju i moj je cilj dovesti taj doprinos. One of the ways that I try to do this is by focusing on the culture and experiences of veterans in Croatia. Jedan od načina je da tome doprinjem je da se fokusiram na kulturu i iskustva veterana u Hrvatskoj. Asking about the problems, asking about the organizations, asking about the culture, how do veterans create their veteran culture in Croatia, and also thoughts and hopes for the future. Postavljajući pitanja o njihovim iskustvima, postavljajući pitanja o njihovoj organizaciji, kako djeluju i zapravo postavljajući pitanja o samoj što misle o budućnosti. And in following these questions, trying to answer these questions, some of them can never fully be answered, but in trying to answer some of these questions, I have traveled a number of different places around Croatia. Prateći ta pitanja, pokušavajući odgovoriti na ta pitanja, iako se mnoga ne mogu odgovoriti, ali trudimo se na to, znači tijekom svojih istraživanja proputovao sam mnoge lokacije u Republici Hrvatskoj. So for example, I followed the veterans from Šibenik and Split up to the Veterans Games last year. Na primjer, pratio sam veterane iz Šibenika i Splita na veteranske igre prošle godine. Spent time in the offices of veterans associations across Croatia, having conversations about the issues, about the positive dynamics of being a veteran in Croatia today. Bio sam u uredima brojnih braniteljskih organizacija, udruga diljem Hrvatske, zapravo razgovarajući sa veteranima, razgovarajući s braniteljima i postavljajući pitanja o pozitivnim učincima na društvo u cjelini. This was some of the very first, the beginnings, plural, or just the beginning of this research in Croatia. Ovo su samo neki od početaka ovog istraživanja u Hrvatskoj. One of my first encounters was with the 148th Veterans Club in Zagreb. Jedna od mojih prvih iskustava je bila sa 148. brigadom Hrvatske vojske iz Zagreba. And here we can see the current president of the 148th. Ovdje na slajdu možemo vidjeti trenutnog predsjednika kluba 148. brigade. He and his organization were kind enough to invite me along up to the homeland altar for Statehood Day. That was quite the experience, standing there with veterans of the Udruga and for the ceremony and seeing how the veterans were included in the celebrations for statehood of Croatia. Na dan državnosti pozvali su me do oltara domovine i gdje sam zapravo bio dio same proslave, gdje sam mogao iskusiti kako sami branitelji zapravo provode, obilježavaju dan državnosti. I also spend a lot of time just wandering around Zagreb, Karlovac, Vinkovci, Vukovar, Pakrac, looking to see where the traces of history and life are in these towns and cities. Uz to proveo sam jako puno vremena, zapravo samo obilazeći Hrvatsku. Bio sam u Zagrebu, Pakracu, Vukovaru, Karlovcu i zapravo htio sam vidjeti gdje su ta mjesta koja se povezuju sa poviješću i sa iskustvima branitelja. And finally, I think we'll recognize a few of the characters in this photo. There's a couple of distinguished people in the photo that are here in the crowd today, not the least of which the current president. I na kraju želim
zahvaliti se, evo možete vidjeti na slajdu, na slici, jako puno tu ljudi koji su mi pomogli, koji su danas isto ovdje. I particularly like this photograph because this really captures the introduction, the moment of introduction between myself and the 110th during my very first, second trip to Karlovac. So this was a really special memory and moment for me. Zapravo jako volim ovu sliku jer ona zapravo prikazuje trenutak kad sam drugi put bio u Karlovcu i kad sam se upoznao sa članovima udruge 110. brigade. Nastavak prezentacije u kojoj Warner govori i o položaju žena veteranki Domovinskog rata pogledajte u sljedećoj emisiji Ravnopravni među nama točno za tjedan dana.